6 miliona dinara koliko je budžetom opredeljeno za finansiranje poslovanja javno-komunalnog preduzeća Čistoća, vezanog za zoohigijenu, nije bilo ni približno dovoljno jer je na osnovu tužbi građana po osnovu ujeda pasa i mačaka lutalica za 2011. i period 2012. godine isplaćeno 99 miliona dinara, a sudski troškovi su ovo preduzeće koštali 37 miliona, kaže član gradskog veća za komunalnu delatnost Nikola Ćirović. Mi ćemo pokušati da rešimo taj problem na taj način što ćemo predložiti gradonačelniku grada Novog Sada da svojim pojedinačnim aktom, rešenjem formira jednu komisiju koju će sačinjavati vrhunski doktori, specijalisti, ortopedi, psihijatri od veterinara, kako će i oni malo biti upućeni u veštačke nalaze i mišljenje, jer očigledno ono što se dešava ukazuje i na neke druge nečasne radnje. Započeta izgradnja azila podsjeća na zidanje Skadra na Bojani. Političari su se više puta slikali i najavljivali završetak ovog objekta, ali on još uvek stoji nezavršen i ne zna se kada će biti priveden nameni zbrinjavanju pasa i mačaka lutalica. Daće se predlog da se završi, da se izdvoje sredstva negde oko 35 miliona ili dok se to ne reši da se sklopi ugovor o korišćenju tih usluga, skupljanje, zbrinjavanje, prevoz napuštenih pasa i mačaka u grad Vrbas koji ima izvanredne uslove za to. Međutim, ono krucijalno pitanje ostaje i dalje. Šta ako to se izuzme iz nadležnosti JKP Čistoće, naknadu za navodne ujede oštećenja neće plaćati iz budžeta JKP Čistoće, nego iz budžeta grada Novog Sada. Uređenje močvarnog terena koji je trebalo očistiti i nivelisati koštalo je nešto manje od 6 miliona dinara. Za prvu fazu radova koja podrazumeva izgradnju 120 boksova za smeštaj životinja izdvojeno je 25 miliona dinara, dok je od Fonda za kapitalna ulaganja Vojvodine traženo 40 miliona dinara. Kompletan azil prema prvobitnim najavama bi trebalo da košta više od 60 miliona dinara. Preostali novac za završetak novosadskog azila trebalo bi da bude obezbeđen kroz rebalans budžeta grada.